Poštovani gledalci Televizije 5, eselamu alaikum. Dobro nam došli u naša druženja sa Kur'anom časnim. U ovoj emisiji govorit ćemo o blagoslovljenoj suri El Isra, noćno putovanje. Sa nama u studiju je naš uvaženi alim, magistar Elvedin Efendija Husein Bašić. Eselamu alaikum, važni profesore, dobro nam došli. Wa rahmetullahi wa barakatuh. Imamo čast zaista da govorimo o Allahovom uzvišenom govoru. Došli smo do još jedne blagoslovljene sure, a to je sura El Isra, noćno putovanje našeg poslanika Muhammeda sallallahu alihi wasallam, koja je bila na neki način prekretnica u to vrijeme kada je objava stizala kontinuirano i na neki način napravila prekretnicu, razdvojila istinu od neistine. Šta nam Allah Đošanuhu poručuje u početku ove sure? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa nusalli wa nusallim ala Rasulillahi wa ba'd. Ove naše emisije imaju za cilj da ovaj kuranski tekst postave u kontekst u kojem se sve to odvijalo. Kontekst u kojem je objavljena ova sura je kontekst uh, rasprave između poslanika a shaba na jednoj strani i mušrika na drugoj strane. Jer mi smo u početku poslanikove dave, poziva, imali e, pojedinačnu davu, ili neki je zovu tajna dava, to je trajalo nekih tri godine. Onda je počela javna dava, javni poziv, penjanjem pa na brdo Safa i pozivom bliže rodbine, dalje rodbine, pa onda i cijele meke. I To je trajalo nekoliko godina, njima nije bilo jasno čemu se radi, pa su to nazivali poslanika vračem, pa pjesnikom, pa gatarom, pa svim nečim upoređivali su ga s onim što su oni znali u svom društvu. Međutim, kada im je postalo jasno, to je negdje četvrta, peta godina, već ulazak u šestu godinu, tu je svima bilo jasno o čemu se radi, o uštatu to poslanik Ali Salatu se nam poziva i onda je bilo samo pitanje ko hoće ako neće u taj poziv i bi oni koji neće imali su neka svoja opravdanja pod znacima navoda za svoje za svoje ovaj neprihvatanje poslanikovog poziva sallallahu alejhi ve sellem. I to je tako trajalo, sure jedna po jedna su dolazile, tu su bile tavasim sure. I onda nakon tavasim sura počelo je objavljivanje sure El Isra. Sura El Isra je jubilarna 50. sura po objavi. Prije toga je spušteno 49 sura, ona je 50. sura. Objavljena je u Mekki, naravno, i nije se ovaj objavila odjedan put. Objavljivana je postupno nekoliko godina i zadnji ajeti koji su objavljeni u ovoj suri su u stvari prvi u suri. A to su, to je događaj Isra i Mirađa. A, taj događaj se desio prema jednom dijelu učenjaka tri godine pred Hidžu. Znači godine, kada je bila ta takozvana godina tuge, godina u kojoj je poslanik umro Amidža i godina u kojoj mu je umrla supruga Hatidža. Posle tog velikog bojkota koji je trajao nekoliko godina. Nakon toga, to je jedno mišljenje. Drugo mišljenje da je bilo godinu i po pred Hidžru. I to zastupa jedan dio učenjaka, među njima Ibn Kesir i mnogi drugi, koji kažu jednu godinu i po pred Hidžru da je taj događaj bi. Uglavnom, nema razilaženja da je bio pred kraj Mekanskog perioda. A ov, po objavljivanju ove sure počelo je šeste godine u tom periodu velikih rasprava. Rasprave su bile o čemu u tom periodu? Rasprave su bile o tome da li je Bog jedan, Tevhid. Ili ima posrednike kao što su radili mušrici, u Mekke kipove koji su bili posrednice i tako dalje. Kao što i danas, nažalost, neki da. tako radi, vjeruju u to. Da li je Mohamed poslanik? To je bila druga tema rasprava. I da li postoji život posle smrti? To je treći što je bilo. I ova sura tretira ta pitanja. S tim što je ova sura donijela dva nova elementa u poslanikovu davu. Prvi element koji je ova sura donijela, počela je priča o Benu Israilu, što na, Ben Israil to je narod koji je Musaovom narod, nisu Arapi, oni su Ishakovi potomci od Ibrahima, a Arapi su Ismailovi potomci od Ibrahima. I to je bio novi moment koja ova sura načela i imamo tu dvije velike vrijednosti, a to je da poslanikova dava nije ograničena na njegov narod, nego da će ta dava da pređi na druge narode, na sve stanovnike zemlje. I to je ono što razlikuje poslanstvo naših poslanika od poslanstva ranijih vjerovjesnika. Svi su oni pozivali svoj narod i nisu bili zaduženi da prenose davu drugim narodima, a svakom narodu Allah je slavo poslanika. O nekim nam je govorio, o većini nije. Naš poslanik ne. On je poslan svim ljudima, pa i više od toga i džinima. Znači, svi džini i ljudi do sudnjega dana od poslanstva našeg poslanika dužni su da slijede našeg poslanika. I ova sura počinje s tim govoreći o Israju, o Benu Israilu i tako dalje. Druga, druga stvar koju je ova sura, drugi element koji je donijela, donijela je neke propise. To nije bilo dotad običaj. Dotad se utvrđivalo da je Allah jedan Bog. Utvrđivalo se poslanstvo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Govorilo se puno o proživljenju, da je to istina, da ima obračun, da ima dženne džennem, a ova sura je donijela jedan niz propisa o čemu ćemo govoriti, naredbi i zabrana, što znači već priprema muslimanskog društva za novu fazu koja će nastupiti u Medini, a to je faza propisa. I imamo drugu jednu stvar koja je važna kada je u pitanju ovo e, govor o Benu Israilu, ovo je jedina sura koja govori o padu Benu Israila nakon Musa. Njihovom padu, razlozima pada i gubitku blagodati da budu odabrani u svijetu. Zašto su to izgubili? I to je svoje vrstno upozorenje muslimanima da im se ne desi isto. Jer pazi, da napominem samo, ova sura još ima naziv i Beno Israil, po tome je bila poznata među ashabima u knjigama Hadisa, Beno Israil, jer govori o ta dva elementa. Zašto je to važno? Važno je jer je Beno Israil, musavov narod, u kasnijoj fazi, u fazi svoga pada, umislio sebi da su odabrani zbog njih samih. Zato što su dio tog naroda, zato što su Benu i Srail, oni su kao odabrani i njihovo, njihov izbor za najbolje i najodabraniji narod nije upitan šta god oni radili. Međutim, tu su se prevarili. Jer njihov izbor nije bio zbog njihove plave krvi, i zbog njihovog roda i porijekla. Kod Allah Đelešanu znači, ono to ne vrijedi ništa. To je između nas i naših ovaj, stvari i običaja i tako dalje, koja ko kome šta i tako dalje. Između Allaha i ljudi je samo robovanje. I onaj ko robuje, zaslužuje da bude izabran. Ko se odmetne od robovanja Allahu, zaslužuje svaki pad. To se desilo i njima. I oni još uvijek smatraju, drže sebe, za nema da brani narod. Upravo je to ta zabluda, umišljanje da su oni odabrani zbog njih samih, ne zbog slijedeanja Musa, zbog vjerovanja u Tevrat, zbog primjene Tevrata. To je bila tajna njihovog uzdizanja i odabira. Kad su to izgubili, izgubili su i odabir. Nisu više bili odabrani. Da se to ne bi desilo muslimanima, Allah za što ovoj suri to govori, jer shabi su to prepoznali i tako su suru i nazivali. Recimo, Aisha radi Allahu anha u hadisu kog biliži tajalisi koji je Ibn Kesir ocjenio kao dobar, kaže poslanik, ali slato se nam ne pamtim da ikada zaspao da nije proučio sure Benu Israil i sure Zumer. Sure Benu Israil i sure Zumer. Benu Israil to je Isra. Prema tome, Vidi se da je poslanik Alehi Salatu Veselam imao poseban odnos prema ovoj suri. I postoji još naziv ove ovoj sure. Neki učenjaci je nazivaju u svojim knjigama Subhan. Sura Subhan jer počinje sa Subhane ledi asra bi abdi. To su nazivi sure tada je objavljena i to je kontekst u kojem je sura objavljena. Znači ta rasprava i taj prelaz iz mekanske faze u novu svjetsku fazu, jer kako Allah Jošanovi kazao u suri amli tundira ummel kura vomen hauleha. Mi smo te poslali, Muhammede, da upozoriš glavno mjesto, majku svih mjesta, to je Mekka, vomen hauleha i sve oko nje, to je cijeli svijet. I ove ja, sve visije profesore koje su i do sada imali na neki način koje su objavljene u mekanskom periodu, saželi smo oni stvari koje, o kojima ste i već ranije govorili. Dakle, sr svega jeste poziv mušicima u to vrijeme da vjeruju u Allaha Đelešanuhu, u njegovog poslanika, dakle, Muhammeda sallahu ve veselam i u proživljenje. I sve ove sure koje su do sada govorile, govorile su upravo o tome što nama daje na neki način motivaciju i obavezu da učestimo svoje vjerovanje. Nakon toga možemo preći na propisa i biti još veći u imanu. Evo, profesor, ja predlažem nakon ovog vašeg uvodnog dijela da idemo na kratku pauzu i nastavit ćemo, naravno, govoriti o Surija Orisira. Ovaj Poštovani gledalci, vi nastavite pratiti televiziju 5, vrlo brzo ćemo se ponovo vratiti u ovaj serijal. Ostanite sa nama. Vraćamo se ponovo, poštovani gledalci, u serijal Kur'an Novo čitanje. U ovoj emisiji započeli smo okazivanje o Suri El Isra. Naravno, sa nama u studiju je naš uvažni Ali Magistar Elvedine Fendija Husein Bašić. Profesor, evo, vi ste u prvom dijelu ove emisije pojasnili, li, najavu ove sure na neki način zbog čega je objavljena koji su bili povodi i one osnovne smjernice nam dali. Allah Jošan u ovu suru počinje riječima Subhan. Rekli ste da je to još jedan od naziva kao što je kod nas poznato ili tako za neke sure kao što je Elhamd. Mi kažemo Elhamd ili naziv, ali ispravno je svakako reći Elhamd ili tako počinje. Šta nam Allah Jošan poručuje evo na početku ove sure? Bismillahirrahmanirrahim. Tako je sura počinje Subhanal ladhi asra bi abdihi lejlen minel mesjidil harami ila al mesjidil aqsa barakna ajátina, al barakna hawla linurijahu min ajatina innehu hu sami'ul basir Neka je slavljen onaj koji je svoga roba u jednom dijelu noći prenio iz meščidul harama u meščidul aksa, čiju je okolinu blagoslovio da bi mu pokazao svoja velika čuda. Zaista on sve čuje i sve vidi. Tako je počela sura. O čemu se radi? Isra je događaj koji je poznat u historiji islama. I rekli smo da se dogodio ili tri godine pred Hidžu, ili godinu i pol pred Hidžu, tu negdje pred kraj tog dijela, kada je trebalo već e, pripremao se uveliko dolazak u Medinu. Isra je opisan u hadisima poslanika, sallallahu alaihi vasallam, opširno, zaista, a suština je to da je bilo poslanikovo prenošenje iz Mekke znači iz Meščidul Harama, ovdje ajet spominje El Meščidul Haram. Hadisi spominju kuću u Mihane, hadisi Buhari i muslima. Učenjac su to dvoje spojili na više načina. Jedni su rekli da se Isra ponavljao više puta, što nije tačno. Tačno je da je Isra bio jedan put u životu poslanika, ali, salatu wasalam, a vjerovatno je krenuo iz kuće Ummi Hane, došao do Meščidul Harama i tu je krenuo sa, sa Džibrilom dalje prema El Mešćidul Aksa, kako ga ovde zove. El Mešćidul Haram je najstarija džamija na zemlji. To je Kaaba. Nju je izgradio Ibrahim, alaihissalatu wasalam, sa svojim sinom Ismailom. El Mešćidul Aksa Aksa znači najdalji, najudaljeniji mešćid. El mešćid ul Aksa i njega je izgradio Ibrahim a.s. po ispravnom mišljenju. 40 godina nakon Kabe izgradio je El mešćid ul Aksa, taj mešćid u Palestini današnjoj. I najvjerovatnije uz asistenciju drugog sina Isaka. Jer imamo hadis koji je vjerodostojen da je poslanik Ali Salatu Veselam naglasio da između Kaabe i Mešćidol Aksa bilo 40 godina razlike. Znači u doba Ibrahima Ali Salatu Veselam. Po nekim kazivanjima postoji razmišljanje da je to sagradio Ishak, to jest Israil i tako dalje. Međutim, gledajući vjerske tekstove koji su vjerodostojni, ne one koji su preneseni iz israelijata, odnosno biblijske priče, najvjerovatnije je i ovu džamiju El Meshidul Aksa izgradio Ibrahim Aleih Salatu Vesan sa svojim drugim sinom Ishakom. Šta je vrijednost ove džamije? Ona je danas aktuelna, danas imate problem, postoje problemiti i borba oko te džamije i tako dalje, kome pripada i kome treba. El Mešćidul Aksa je u islamu treća važna džamija po važnosti. I ona je praktično i dan danas u rukama muslimana, muslimani brinu o njoj i tu se klanjaju namazi, jedino sada pokušavaju ti neki na području Jerusalema da uzmu to i pripišu sebi da to kao pripada njima i tako dalje i u tom polju izmišljaju se razne priče, vade se kao iz bunareva nekakva kazivanja i zato treba biti oprezan kada je u pitanju to i zadržati se isključivo na vjerodostojnim tekstovima. ja zato ovdje kažem, ono što mi imamo vjerodostojno potvrđeno u vjerskim tekstovima, da je to gradnja Ibrahima, a salatu vasalam. Kao što je bila i Kjabe. Sve drugo su nepravjerene priče koje se zloupotrebljavaju u današnje vrijeme pogotovo da bi se iz ruku muslimana otrg, otrgla ta džamija. E, što se tiče neke posebne vrijednosti, jer Mešćidul Al-Aqsa, nije harem kao Mekka, nije harem kao Medina, ali jeste ovo što je Allah Đelešanu ukazao ovdje, Barekna haule. Blagoslovili smo njegovu okolinu. Pazi, ako je blagoslovljena okolina, kako je tek onda blagoslovljena džamija? Dalje, šta obuhvata ovaj bereket koji je spomenut ovdje u džamiji, u ovom mjestu i njenoj okolini? Nema razilaženja među mufesirima da obuhvata plodove, biljke, usjeve, i ostale Allahove blagodati. Tako da ako imaš recimo maslinu negdje na moru u bilo kojem dijelu svijeta, ista ta maslina koja je iznikla tu na toj mubarek zemlji nije iste vrijednosti i ne dijeluje isto na čovjeka kao ova druga. U ovoj ima bereket po tekstu Kur'ana. I zato uvijek bilo takmičenje muslimana i trud veliki su ulagali da dođu do maslinovog ulja iz tih područja. Jer je to područje blagoslovljeno. Da li to podrazumijeva i bereket u ljudima tog mjesta? Učenjaci tu su vrlo oprezni zato što kažu bereket u ljudima dolazi sa imanom. Ako ima imana, onda je to bereket na bereketu. Ako nema imana, onda taj kufr i to nevjerovanje, udaljavanje od puta poslanika i vjerovjesnika, briše taj bereket koji je inače na tom mjestu predviđen. Isra je noćno putovanje po svojoj definiciji, je li tako ili nije? Zašto onda ovdje u ajetu kaže lejlen u noći? Kad je već Isra noćno putovanje, po svojoj definiciji, i još ovdje dodaje u jednom dio noći. Kažu ovdje da je ovim se željelo ukazati da je to jedan mali dio noći. A po nekima ukazuje na ta vim, u velikoj noći, vrijednoj noći. Oba značenje mogu podrazumijevati. To je bila velika noć jedan dio noći, mali dio noći što znači brzinu brzinu prelaska o kojoj je poslanik Ali salatu selam govorio u svojim hadisima zatim ovdje od svih svojstava poslanika Ali salatu selam i svih osobina bira njegovo svojstvo da je Allahov rob a Isra je inače e, počast Kao recimo kad bi mi sada, Nekom treba da uručimo neku plaketu za životno dijelo, za nešto je uradio. Kako ćemo ga prozvati? Kad ga pozivamo da dođe i preuzme tu nagradu. Birat ćemo naravno najvrednije. General, profesor, doktor, ovo ono. Nabrajat ćemo, tražit ćemo šta bilo. Da to bude kako doliko, je li tako ili nije? Pa je, ovo je sad počast našim poslanikom Mohameda Sosana doživio je što ni jedan Allahov rob nije doživio na zemaljskoj kugli, da idi na nebo. Musa je imao počas da razgovara sa Allahom, ali na zemlji. Niko od ljudskog roda tijelom i dušom u budnom stanju nije išao do kraja Dunjaluka. Do kraja sedmog neba i do dženneta i do džennema to jedinu počast imao naš poslanik Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam. I naravno, kod takvih počasti, šta se očekuje? Očekuje se neke osobine, neke titule koje su najvažnije. Koju titulu Allah Đelešanu bira za svoga poslanika aleyhi salatu wa sa takvom jednom počasti? Kako nije doživio niko od Ademovih potomaka? bira da je njegov rob. I to nam daje veliku školu. Prvo, udara nas dobro po glavi. Nema ega, da se briši. Da se ne umislimo sa svojim titulama, sa svojim mjestima, a, položajima, bogatstvom. Nije rečeno ovdje u jednom bijelu noći je preveo najbogatijeg od vas. Naj ovog, najljepšeg od vas, ili ne znam nija šta, svoga roba. Koji je znači u ibadetu svome gospodaru stalno. Ponizan svome gospodaru. I to nas uči da je u stvari to pravi uspjeh. Biti Allahov rob. I da nema veće titule od toga. Ovaj Ajit nam govori i o cilju tog putovanja noćnog. Linurije min ajatina. Da mu pokažemo neka naša čuda, ne sva. Neki veliki stvari. Ajetun to je nešto veliko, ogromno, što je veliki znak i dokaz Allahovo, Allahovog znanja, njegove moći, a da ne govorimo o Allahovom postojanju. Neka od tih Ajita. Ovaj dio ajta Ulema je uzela za dokaz da poslanik na virađu nije vidio Allaha Đalešanu očima. Zašto? Zato što bi vidjenje Allaha Đalešanu očima bilo veće od svih ajta, od svih čuda. Ali ne, ovdje ajt kaže cilj svrha tog putovanja nije da vidi Allaha očima, nego da vidi Allahova čuda. Allahove ajete na nebesima. I to je bio Allahu sunnet sa svim Allahovim poslanicima i nebiresima ni većini njih, kao što je Ibrahimu, ali i salatu wasalam, kao što kaže u suri Elena'an, li nurijehu min ajatina, pokazali smo Ibrahimu naša čuda. Jedan dio tih čuda. Pokazivalo se poslanicima ono što ih je činilo čvrstim, da mogu i da znaju izdržati to s čime će se sretati. Innehu huva semiul basir. On zaista čuje i vidi. Na koga se ovo odnosi? Kod većine mu fesira odnosi se na Allaha Đalešanu. On zaista sve čuje i sve vidi, znači sve to sa njegovom voljom, s njegovim čuvanjem, znači kao da je tu u jednu ruku ukazano poslaniku, ali salatu wasalam, to čuvanje, pažnja, da mu se nešto ne desi i tako dalje, to je sa Allahovom voljom, njegovim čuvanjem, desilo se, jer on sve čuje i sve vidi. Jedan dio mu fesira, među njima i Tahir ibn Ašur, poznati uh, mu našeg doba, Uh, kaže, ne, ja vidim u ajetu da se ovo odnosi na poslanika, ali i Pa on po njegovom tumačenju, i on, u tumačenju učenja kako se slažu s njim, ajet bi značio, a on je sve dobro vidio i čuo. To jest, kada je išao na to putovanje, sluh i vid su ga služili da sve te ajete može da upije, da vidi i da vam prenese. Po tom značenju, e, ovdje bi bila pohvala poslanikovog sluha i poslanikovog vida koji su bili ojačani još za života ovdje. On je čuo stvari koje mi nismo i vidio je stvari koje mi nismo. Vidio je iza sebe kao što je vidio ispred sebe. Imao je ojačan vid. To znamo iz hadisa koji su vjerodostojni. Ali ovdje se hvali poslanikov vid i sluh u gledanju tih ajeta, sve su mogli to da upiju, registruju i tako dalje. Možda naš vidi sluh kad bismo bili izloženi tim velikim čudima ne bismo mogli da ovaj to jednostavno apsorbujemo, da primimo, prihvatimo i da razumijemo o čemu se radi. Jer na nebesima i što ideš gore dalje, to su ogromne dimenzije i stvorenja i Svega što ima gore, zaista je potrebno nešto veliko da se vidi. Šta je dokaz Tahiru i Ibn Ashuru, rahimahullah, i njegovim istomišljenicima, kažu kontekst. Jer ovdje cijela priča je o poslaniku, ali i sa nam. i njegovom putovanju. U svakom slučaju, jedan dio učenja, kad kaže, nema smetnje da ajet podrazumijeva oboje. Može zamjenica da se odnosi i na Allah Đoršanu, u tom slučaju to je ukazivanje da Allah čuva svoga poslanika na tom putovanju, da sve vidi i se čuje šta se dešava. Što je inače, Allah Đoršanu sve vidi i se čuje, a može da podrazumijeva ovdje i pohvalu poslanikovog vida i sluha da je sve to uspio da upije, da absorbuje i da nama prenese kako je vidio i čuo sallallahu alaihi wa sallam. U svakom slučaju ovi ajeti ukazuju na taj veliki događaj Isra i Mirađa. Postoji neki pokušaj nekih učenjaka da razdvoje ta dva događaja. Da nisu bili u jednoj noći. Da Isra je jedno, a Mirađ je bio negdje drugo. Međutim, većina učenjaka se ne slaži s tim, I smatraju da je Isra i Mirađ bio u jednoj noći, jedan put se desio, a uporište u tom razmišljanju hadisi, koji su mutelatir hadisi, znači nema sumnje njih, to je iz generacije u generaciju se prenose, da je sve to bilo jedan put u životu, iste noći, i Isra i Mirađ dušom i tijelom u budnom stanju naš poslanik, ali salatu wasalam, je prenijet sa Allahovom voljom i njegovom dozvolom da tako bude. I to nije ništa čutno za Allahovu moć. Pa onaj koja je Adema spustio s neba, sa ovim tijelom koje mi imamo, što ne bi mogao da uzdigne koga hoće? Za znači, nije Adem spušten, ali i se wasalam? Super, i supruga. i hava. Havlata. Jesu spušteni? Jesu imali ovo naše ljudsko tijelo ili nisu? Naše ljudsko tijelo. Ako su oni mogli biti spušteni na način kako to Allah hoće i da im ništa ne naudi, ništa ne našteti, što ne bi moglo da bude uzdignut neko koga Allah hoće i da mu ništa ne naudi? Jer sve te priče o negostoljubivom kosmosu, o tim silama, o tome da bi mi se ispržili, da bi nema disanja, nema ovoga, nema onoga, to su priče između nas i to je sve tačno. Jer je Allah kader tako odredio. Ali ono što je Allah stvorio, i ako hoće da napravi neki izuzetak, je ima problem u tome? Je ima neka smetnja za Allahovu moć da to uradi? Nikakve smetnje nema. Na kraju krajeva mi ne poznajemo tajne kosmosa. I ne poznajemo tajne svemira. Kako se meleci spuštaju i podižu? Na koji način? Allahu alem. To su sve tajne za nas. Vjerujemo u njih jer su nam rečene u ovoj knjizi. Ali kako se to odvija? Na koji način? Nama ne preostaje ništa drugo nego da kažemo Allahu alem. Allah najbolje zna i Allah je svemoćan u svakom trenutku može da uradi šta god hoće. Naravno, profesore, to su velike nepoznanice svima nama i velike tajne Allahove moći. E, naučnici, naravno, su sasvim jedan mali djevović da uspiju da o otkriti kada je u pitanju sve mi znamo da je to nešto beskonačno. Nikada ljudi nisu došli do granica prvoga neba, jer je tako Aladjušanu iznad sedam nebesa. To su moći o kojima možemo samo sanjati, maštati, jednog dana ćemo, nadamo se, li, biti sretni da vidimo sve to i da nas Aladjušanu počasti s tim ono što je također bitno jeste da istači da o, ovi dokazi koji su dati poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i on kada je došao e, pred mušike ili tako iznio je nepobitne činjenice o tome ćemo u narednim emisijama govoriti malo šire kroz kuranske ajete kako dolaze i poslanik alejhi selam je jasno dokazao i tarašnjim mušicima da je to sve bila istina. Vama hvala za pažnju, hvala vam naravno što ste nas počastili o svojim dolaskom i nadamo se evo da ćemo uskoro snimati u drugoj emisiji ako bolje. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci Televizije 5, pratili ste još jedno izdanje u serijalu Kur'an Novo čitanje. Započeli smo kazivanje o suri El Isra, još jedna blagoslovina sura, Allaha uzvišnog, Allaha uzvišeni govor. Vama hvala što nas pratite i hvala vam što pokušavate ove mudrosti koje naš uvažni gost iznosi u ovim emisijama prenijeti u vaša srca. Nadamo se da ćemo u tome uspjeti. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته